da ne znamo datum, rekli bi da u Budvi ljeto i dalje traje. Vreo vazduh, toplo more, turista na sve strane. Because it's almost freezing in Iceland right now. Dok je sada u moje zemlji Island u minusu, ovdje je toplo. I really enjoy hiking. Ja sam planinar, tako da za mene je tokom ljeta bilo jako vruće da planinarim i zato su sada idealni uslovi za tu vrstu turizma. Inače sam iz Australije. We are retired. Mi smo penzioneri iz Njemačke, tako da mi možemo da putujemo kada god želimo. Planiramo vjenčanje u Perestu sljedeće godine, pa smo došli da se upoznamo sa vašom zemljom i običajima. Mi smo iz Londona. Budva je i u oktobru puna turista, rekli su nam u lokalnoj turističkoj organizaciji. Samo u ovom gradu ih je ovih dana više od 15.000. Najviše njih dolazi sa zapada Evrope. Pa u odnosu na prošlu godinu je u ovom trenutku nekih 41% turista više u odnosu na isti ovaj trenutak prošle godine. Imamo sada u ovom trenutku mnogo više turista sa zapadnoevropskog tržišta, naime iz Francuske, Austrije, SAD-a, Španije, zatim imamo turisti iz Poljske, imamo iz Izraela, Turske, Srbije. U privatnom smještaju dominantno turiste iz Rusije, Ukrajine, Bosne i Hercegovine, Srbije, a i u privatnom imamo naravno turiste iz Njemačke, Poljske i nekih drugih zemalja. Odlična strana, zemčetni ljudi. Prekrasna zemlja, toplo more, nisam prvi put ovdje, razmišljamo da se preselimo. Dolazimo iz Rusije. We visited surroundings of Boka of Kotor. Posjetili smo Boku Kotorsku, planinarili smo okolo, a sada idemo do Skadarskog jezera. Mi smo iz Poljske. I hadn't really got any ideas, but... Nisam imala predstavu kako izgleda Crna Gora. Potpuno sam šokirana ljepotom. Definitivno ću je preporučiti, svi su tako druželjubivi. Inače, ja sam iz Velike Britanije. Više je nego dovoljno razloga, kažu u turističkoj organizaciji Budve, da se zadovoljno trljaju ruke. Mi, prema nekim posljednjim informacijama, do sada naplatili nepunih 4 miliona eura po osnovu svih taksi, što je za 29% više u odnosu na isti period prošle godine. Nadamo se da ćemo do kraja godine premašiti tu sumu. Prema posljednjim podacima iz septembra, Budvu je posjetilo oko 240.000 turista koji su ostvarili oko 2 miliona 800.000 noćenja. Ono što je specifično je da su prestonicu turizma ove godine turisti posjećivali uglavnom organizovano, posredstvom turističkih agencija, potvrdili su nam u lokalnoj turističkoj organizaciji.